Allahu bilah şeytanı. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah dalesa. Sirom Allahu poslanika Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Stigli smo do trenutka. Opisivali smo stanje Arapa. Da su otišli u džahilijet. Napustili vjeru Ibrahimovu, napustili vjeru Ismailovu i onda otišli u džahilijet, u nevjerstvo, u paganstvo. Paganstvo je ono što je prljavo, što se obožavaju kipovi, što se obožava nešto drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao je da provre Zemzem za vrijeme Ismaila, odnosno kad je Ismail kao beba, kao tek rođeno dijete, kaže, nalazio se na tom mjestu, pa je Allah dao provre Zemzem, ta voda koja je spasila, što kažu, živote stanovnika pustinje. I narod se okupio, shvatio je da je to posebna blagodat, posebna čast, poseban, što kažu ono, deređa kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da provre voda usred pustinje. Napravili su, zidali su Kabu, pored Kabe je takva divna voda. Narod se utrkivo da dođe što više u Meku da bi tu živeo. Jedno vrijeme je Zemzem tekla i malo zasvija i samo jednog dana Zemzem se povukla, nema vode Zemzem. Prošlo je vrijeme i vrijeme, generacije su zaboravile gdje je bila ta voda, prepričavalo se samo, bila je tu nekad neka voda, ljudi su pili, živeli, više te vode nema, povukla se, kako da je nađemo, ne znamo gdje je tačno i tako dalje. I kaže, jednog dana, ded Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, došlo mu je u snu da mu je tačno opisano gdje treba da traži vodu Zemzem. Čas jednu noć mu došlo da treba da traži tajibu, onu koja je ugodna, drugi dan da traži onu koja će ima da svija obilno, treći put da traži za onu koja je, ne znam ti, ovaka, i on se razmišlja šta ovo može da bude. I na kraju mu dođe, kopaj vodu, Zemzem nalazi se tu i tu. I on krene da kopa vodu. Ljudi dođu, počnu da ga smijavaju, šta kopaš pored Kabe, uništavaš tu, ljudi tavafe, ti si upao u tavaf, kopaš tu, smetaš ljudima. On govori, pustite vi mene, meni je došlo da moram da iskopam u vodu. Nije prošlo nekoliko dana, Allah daje, voda se pojavljuje. Allah daje, voda se pojavljuje. Kad se voda pojavila, onda su rekli, evo, voda je svija nas. Mi smo svi ovdje sad vlasnici vode, iako si ti iskupao vlasništvo ili nasljedstvo od našeg oca Ismaila, ovo je voda svi u nas. Pa je rekao, ne, ovu je vodu specijalno meni Bog podario, meni Bog dao, ovo je samo moja voda. Kaže, hajde da odemo kod neke tamo, što kažu sihirbazice u to vrijeme, išli su kod tih sihirbaza ili kod onih što proriču. Kaže, hajde odemo kod nje da nam ona presudi. Pa su se pokupili, krenuli ka Šamu, ka Siriji. Ta ekipa tih glavnih ljudi koji su bili iz Mekke, na čelu sa Muhammedovim, sallallahu alejhi ve sellem, dedom, i kreću prema Šamu. Kad su bili na putu ka Šamu, kaže, nestalo im vode. Pa su došli u takvoj situaciji da su vidjeli smrt pred očima. Pa su rekli, hajde da iskopamo svi. Po jedan kabur, svako za sebe da iskopa svoj kabur, dok još imamo snage. Jer ovdje nam spasa nema, vode nemamo, ovdje neće doći možda mjesecima niko da prođe ovim putem. Hajde mi da iskopamo kabur. I koji prvi preseli, samo vi drugi da priđu da ga zatrpaju, onda da se vrati svako u svoj kabur, da čeka. Ko prvi, opet da ga vi drugi okopaju. Kaže, izgubit ćemo jednoga na kraju, pojašće ga nešto, ali makar nećemo izgubiti ovelike ljude, okopat ćemo ih. I kaže, to su radili, pripremili. Međutim, dok su iščekivali smrt, dok su iščekivali da dođe trenutak, da odu svoga svijeta, Kamila od Abdul Muttaliba, deda Allahovog poslanika, kaže, ustala je, pomirila se, pa se ispod Kamile pojavio izvor vode. Pa su rekli, vraćamo se, napili se, spasili se, ljudi uzeli vodu što im je trebalo i rekli, vraćamo se za Meku, ne treba niko da nam sudi, već nam je presuđeno, kad je tebi Allah poslao vodu ispod tvoje kamile da bude baš ovdje gdje i da se mi spasimo, svima nam je jasno, voda pripada tebi. Pazite što ovo znači, polako se priprema situacija za Muhammeda a.s., polako se njegovo pleme, Kurejšije, pazite ovo sad, Kurejšije, njih ima više ogranaka. Nisu samo Kurejšije bile, znači, jedan ogranak, nego tu ima mnogo plemena u Kurejšije. I svako pleme se natiče koje će da bude glavno za Meku. Primjer radi, ne znam, ima ono, koliko od nas to kažu,
tri brata bilo, pa se podijelila plemena, oni su svi jednog istog oca, jedni se prezivaju ovako, drugi se prezivaju ovako, treći se prezivaju ovako, a u stvari se je isto to. E sad kaže, Kurejšije polako se natiču ko će da bude glavni. Priprema se situacija za Allahovog poslanika da njegovo pleme odjednom se uzdigne i da njegovo pleme među Kurejšima bude glavno, da ne bi ugrozili Allahovog poslanika Muhammeda s.a.s. da mu nije bio toliko jak djed, da mu nije toliko bio jak Amidža, da mu nije bilo toliko jako njegovo pleme, šta bi se dogodilo kad se pojavio Allahov poslanik? Odmah bi ga ubili, odmah bi ga protjerali, ne bi ih to interesovalo. Ali međutim, jako pleme, ugledno pleme, nisu smjeli da mrdnu od njegovog deda pa od njegovog Amidže, nego slušali sve šta su oni pričali, kako su oni ponašali. I šta se dešava dalje? Kaže, vraćaju se, voda pripala njemu, on sad dobio veliku čast, ugled, on napaja hadžije, on napaja ljude, on bitan čovjek, koji jednom postaje. I u nekom trenutku došlo je opet do rasprave između njega i njegovih ti ljudi koji su bili tu u Meki. I kaže on, zavjet Allahu ili Bogu, gospodar, ako mi podariš da imam toliko i toliko sinova, nisi 10 sinova, kaže, jednog ću žrtvovat kipovima. Jednog ću žrtvovat kipovima. Pa mu je Allah dao 10 sinova. Šta znači ovo? Kaže, da imam da me brane, da budu jaki, da budu snažni uz mene. Vidiš, ovi malo, malo zaletavaju mi se. Malo, malo, nešto im nije u redu. Malo, malo, hoće da mi preuzmu vodstvo. Ako mi daš toliko sinova, ja ću, kaže, žrtvovat jednog od njih kipovima. I Allah mu dadne 10 sinova. Kad mu Allah dao 10 sinova, sad razmišlja koje će da žrtvuje. Popisao imena i kod njih je bilo ko ono rulet, kad se okreće ovdje kod nas. Ne uzubila, a vi što kockaju, ne dola dragi, ovdje ih nema, ali kažem, oni znaju što znači na rulet. I kaže, napisao sve imena tu i okreće. Okrenuo, kaže, pade na Abdullaha, na oca Muhammedovog srca, a njega posebno voleo. Njega posebno izdvajao, mnogo bio dobar, mnogo bio poslušan, mnogo bio umiljen. Kaže, ponovo okreni, kaže, ponovo na njega. Ponovo okreni, ponovo na njega. I kaže, pripremio se da prinese njega kipovima, odnosno kao žrtvu da ga zakolje pred kipove Meke. Pa su došli ljudi tu sa strane i rekli, nemoj to da radiš. Ako ti to uradiš, a ti si taj i taj velikan, onda će narod redom to krenu da radi. Dosta smo ubijali žensku djecu, sad ćemo početi da ubijamo i mušku. I ako krenemo da ubijamo mušku, pa Meka će se ispraznit. Neće više imat niko od muškaraca da nas brani, neće imat više snagu, neće imat više, šta ćeš to da uradiš? Pa kaže, šta predlažete? Predlažemo da odemo opet, kaže, mali su oni to da se sude pred tim vračarima, gatarima i tako dalje. Kaže, hajdemo kod te i te vračarke da ti ona presudi. Pa su otišli kod neke vračarke tamo i ona je rekla, nemoj da ubijaš dijete, nego kolji kamila u zamjenu za dijete. Stavi 10 kamila na jednu stranu, stavi dijete na drugu stranu pa okreni. Šta se potrefi? Kaže, sve dok bude padalo na dijete, ti koli kamile, koli kamile, koli kamile. Kaže, pa se vratio, to je prihvatio, ne interesuju ga kamile posebno. Kaže, nego počeo da okreće, da vraća, da okreće, da vraća, sve dok nije došlo do 100 kamila. Sve dok nije došlo do 100 kamila. Što znači 100 kamila? To je danas krvarina. To je šerijat, kas nije prihvatio da to ostane krvarina za jednog čovjeka. 100 kamila se daje kad neko nenamjerno ubije nekoga ili ubije namjerno, ali mu porodica oprosti i neće njega da ubiju, nego traže da im se plati krvarina. To je 100 kamila, to je veliko bogatstvo. Uglavnom, kaže, kad je okrenuo nakon 100 kamila, okrene ponovo, kaže, ispade na kamile. A, spasili smo se. Kaže, ne mora tako, još jednom okreni. Ponovo, kaže, opet na kamile. Treći put, ponovo na kamile. I kad je zašlo treći put, kaže, uspjeli smo, kolju se 100 kamila, da se dijete oslobodi. Jedan događaj koji se dogodio negdje tu u tom periodu jeste da su vlasnici slonova pokušali da sruše Kjabu. Jedan od vladara u Jemenu, Abraham. Prije toga bili su Jevreji u Jemenu. Pa su onda Jevreji uspjeli da se istrijebe, faktički istrijebili i kršćani. I došli kršćani u Jemenu da vladu. Jedan od njih bio je Abraham, koji je došao iz Abesinije, crnci iz Abesinije došli da vladaju Jemenom. I kad su vidjeli koliko Arapi obilaze Kjabu, koliko Arapi idu u tavafe kod Kjabe, veličaju Kjabu, kaže, hoćemo ove Arape da skrenemo, meni se ovo ne sviđa što idu za Meku, moraju da laze u Jemen. Šta ćeš da napraviš? Kaže, hajde da napravimo do tad najljepšu crkvu koja je postojavala. Da napravimo tu crkvu, da sredimo, da ljude usmjerimo, da zaobilaze Meku, odlaze
u Jemen da tavafe i da to bude sveto mesto. Pokušao je to napravio, mislim, kaže, preko noći neki Arap, jer i u Jemenu je bilo Arapa, rekli smo prije nekoliko jutara da su glavni Arapi iz, da su glavni Arapi iz Jemena. I kaže, neko je uzeo, ušao u tu crkvu i uprljao je. Negdje stoji da izvršio izmet. I une, što kaže, oskrnavio tu crkvu. Nakon toga, kad su saznali da je to Arap uradio, kaže, onda ćemo da odemo, Abraha odlučuje da ode da im sruši Kjabu. Pokupio ogromnu vojsku, krenuo prema Kjabi. Uzeo čak i neke slonove, koji po prvi put Arapi imaju situaciju da vide te slonove. On doveo slonove iz Afrike. Kaže, Arapi, odnosno Mekka, nikada tad nije videla slonove. Poplašili se od slonova. Kaže, što su krenuli da izađu iz Jemena, neka arapska plemena pokušala su da ga zaustave, da se suprostave njemu, da se pobiju, što kažu, da se ratuju. Mislim, on je pregazio jaka vojska. Pa su stigli blizu Mekke, pa je opet izašlo neko pleme, odnosno neka plemena, pa su opet bila pregaženi ta plemena. Kaže, jedno od plemena arapski reklo je, nemoj da se, da nas biješ, nemoj da se, da nas pobiješ, tako dalje, daćemo ti čovjeka koji će te povesti tačno do Mekke. Da ne lutaš, jer on nije znao gdje je Mekka, nije imao svoje vodiče, kada daćemo ti vodiča koji zna pravi put do Mekke. Kaže, taj se zvao Ebu Rugal. Ebu Rugal, ta što je bio vođa. Pred samu Meku, kaže, znao mu se tad u tom vremenu gdje i preselio taj Ebu Rugal, gdje je umro, pošto kad kažemo preselio, preselio inšala vjernik, a zove drugi, kažemo, umrli u svakom pogledu. I, kaže, Arapi su kasnije išli na njegov kabur, na njegov mezar i skrnavili njegov mezar zato što je došao da pokaže gdje je Kjaba, da bi bila Kjaba srušena. Kamenovali bi njegov mezar. Znači, sve što bi moglo znači, ne li bi tu, samo zato što je otkrio položaj Mekke da dođe da je sruši Abraha. Stigo je Abraha pred Meku sa tom ogromnom vojskom, do tad, odnosno Kurejšije Mekke, nisu vidjeli veću vojsku, pa su rekli, mi ne možemo ništa da uradimo. Mi ne možemo ništa da uradimo u vojsci, moramo da pustimo duđe. Umeđu vremenu dok je Abraha stigo, kaže, on je zarobio oko 200 kamila koje su bile vlasništvo Muhammedovog s.a.v. deda, Abdul Mutaliba. I kaže, pokupio te kamile, zarobio ih. Nije prošlo malo, kaže, e te ga Abdul Mutalib. Hoće da razgovara sa Abrahom. I sad kaže, Abraha misli da je Abdul Mutalib došao da brani Kjabu. Pa kaže, ako Abdul Mutalib lijep, čovjek duga brada, staru godinama, sijet, prima koga, hajde, kaže, malo mu do ono što kažu, hejbet. Hejbet znači neko strahopoštovanje osjeti od njega Abraha. Kad on počeo da priča, kaže, ja sam došao da mi vratiš kamile. Moj kaže, ja sam došao da srušim vaše sveto mesto, da srušim Kjabu, da vam srušim vašu džamiju, da srušim, ti mi tražiš kamile. Kaže, ja sam vlasnik kamila, a Kjaba ima njenog vlasnika. Allah, on će da je brani. Kaže, dadnite mu kamile, vratite mu. Hajde, kad je ovako to lijepo pušta, naš nema svađe, nema ništa, vratite mu kamile. Kaže, vratili mu kamile i on se vraća u Meku i kaže stanovnicima Mekke, o stanovnici Mekke, napustite Meku. Pobegnite iz Mekke, da vas ne bi slučajno nešto je pobio. On dolazi da oskrnavi svetost Mekke. A Mekka ima svoga gospodara, Mekka ima, odnosno Kjaba ima svoga gospodara, on će je braniti. Stoji još da se on uhvatio za pokrivačke abeta dašnji, naslonio se na Kjabu i molio Allaha subhanahu wa ta'ala da sačuva Kjabu. Pazite ovo sad, kad pominje molio Allaha, neko će reći opet da se vratimo, pa zar nisu bili mušrici? Šta znači mušrik? Mušrik znači obožavaš nešto pored Allaha subhanahu wa ta'ala, čini širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Oni nisu u potpunosti zaboravili Allaha. Rekli smo prošli put, i malo je ljudi koji nisu rekli, mi ne obožavamo Allaha nikako, nego obožavamo kipove da bi nas povezali sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Preko kipova idemo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto kao što danas imate tamo, odete kod određene osobe da vam oprosti grijehe. Ko prašta grije? Prašta grije Allah subhanahu wa ta'ala. Ali kaže, nek to bude poveznica do Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa da nam Allah oprosti. Znači, to nije ispravno. Isto su oni to isto radili, da obožavamo Lata, Hubela, Uzza, tako su valiti njihovi kipovi, ali će nas oni povezati sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kad im je gusto, oni su obožavali samo Allaha. Kad im je lijepo, obožavali kipove i povežu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I kaže, on moli Allaha, Allahu dragi, ne dozvoli da bude uništena kuća, tvoja džamija, tvoje sveto mjesto koje nam je Ibrahim i njegov sin Ismail ostavili u nasljedstvo. Ljudi, izlazimo napolje.
Odjednom uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga šalje ogromnu vojsku ptica. Kaže, svaka je nosila po dva kamena u svojim kandžama i po jedan u kljunu, ali je, kaže, bilo toliko ptica da su prekrile nebo. Sjećate da smo pomenuli da je Ibrahim a.s. sa svojim kad se raspravljao sa Nimrudom, koji je rekao da je on Bog, da Ibrahim treba da dovede svoga Boga, da se bije zajedno sa njim, vojske napravio i tako dalje. Međutim, kaže Ibrahim a.s. sutra ujutru je sastanak, odnosno mjesto za sukob. Pa je Allah s.w.t. poslao ponovo, kaže, jata ptica koje su došle pa su uništili taj narod. Kaže, isto to, Allah ne bude zna, jato ptica stiglo je ponovo kao Allahova subhanahu wa ta'ala vojska, pa je uništila vlasnike slonova. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio suru Fil, tako zove sura Slon, koja govori direktno o ovome i priča šta se dogodilo sa vlasnicima slonova, da ih je Allah uništio i kao lišće izbušeno koje su crvi izbušili učineo vlasnike slonova. Razbežali su se kut koji niko nije ušao u Meku, niko nije osvojio Meku, niko nije srušio Meku. Još jedan detalj zanimljiv. Pred sudnji dan, kad budu pomrli Jeđuđ i Međuđ, opet će doći, kaže, te ptice. E sad, pazite, ja ne kažem iste ptice, ne znam, nema nigdje tačno da se prošlo sto iste ptice, ali kaže, doći će te ptice. Šta će raditi te ptice? Kaže, nosit će tijela Jeđuđa i Međuđa, bacat će ih u more. Bacat će ih u more. Što ukazuje, pazite, Allahove vojske, niko ne zna, sem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. I ove ptice su bilo koja ptica i bilo što vi znate, razleti se svraka, pogodi čovjeka u glavu, ubije ga. Razleti se vrana, pogodi ga, ubije ga. Razleti se oro, udari ga, ubije, bilo šta. Allahova vojska je sve što postoji na svijetu. Samo Allah naredi ili dozvoli, učini to i to i završene priče. Da ne idemo dalje. Male bakterije su Allahova subhanahu wa ta'ala vojska, koje malo, malo, pa vidite kako nas unište, kako nas razjedu, kako nas, to kažu, upropaste. Da ne govorimo o većim stvarima. Toliko za jutros, pa ćemo ko Bog da inša Allah sutra nastaviti rođenje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.